Ponovo u vojsku u Srbiji, da ili ne, mišljenja su podijeljena. Da li ste za uvođenje vojnog roka? Nisam. Zbog čega? Pa mislim da imaju preči i prioritetnijih stvari od toga. Kao na primjer? Pa ne znam, više ulaganja u prosvetu i neki drugi poboljšanje uslova za ovaj mlade. A svakako da jesam, s obzirom na trenutno stanje ovog i čisto kako bi se naučili nekim vrednostima i obavezama. Mislim da treba se uvede do igra. Zbog čega? Pa, muškarci, generalno muškarci su, mnogo su smekšali su, da kažem tako. A, ne znam, neka disciplina da se uvede od nove generacije i ja zajedno sa njima ne isključujem sebe. Prema najavama iz vrha Srbije, obavezan vojni rok koji je ukinut u januaru 2011. godine, bit će ponovo uveden 2025. u trajanju od 75 dana. Jedan od ozbiljnih problema koji se dešava u našoj vojci jeste i odliv profesionalnih vojnika, jer kada je tek počela profesionalna vojska, onda bila je popunjenost 98%. Međutim, ako prolazi vrijeme, taj se broj spustio na čak 80%. Možda jedan od razloga zbog čega se i govori o redovnoj vojsci jeste upravo što i mali broj ljudi prihvata da ide u profesionalnu vojsku, tako da je to mogući razlog. A ako govorimo o ovom periodu 3 mjeseca, znači apsolutno se može govoriti samo o osnovnoj vojnoj obuci. Znači kada se radi o ozbiljnim vojnim poduhvatima, ozbiljnoj obuci, veoma je teško to raditi za 3 mjeseca. Čak i za period od 6 mjeseci, znači neka ozbiljnije vojni poduhvat je nemoguće poduzeti u vremenskom periodu. Na ovaj način se kaže jača bezbjednost države. Ne sa aspektom da država želi da ratuje, nego čisto svaka država znači gleda sebe maksimalno da zaštiti od svih nevojnih vojnih izazova, rizika i pretnji. Napominje i da ukoliko dođe do toga, mora biti u saradnji s Evropskom unijom i NATO alijansom, a Srbija je i okružena zemljama članicama NATO-a. Da bi neko bio član NATO-a, onda mora da izdvaje 2% od bruto domaćeg proizvoda da bi bio član NATO-a. Mi trenutno smo na 1,8% naša država, međutim nabavkom aviona Rafal koji treba da dođu, naša država prelazi čak 3,5% bruto domaćeg proizvoda i time već polako bi mogli da se svrstamo znači, u članice NATO-a prema potrošnji bruto domaćeg proizvoda za vojsku, odnosno za odbranu, tako da bismo na taj način ispunili taj uslov koji se odnosi, mislim, vezano za NATO. Predsjednik države potpisao je 14. septembra saglasnost za obavljanje redovnog vojnog roka. Ostavljena je mogućnost od godinu dana kako bi se napravila strategija, što podrazumijeva između ostalog i ekonomsko ispitivanje koliko će to državu koštati.